во Германија дојдов август 2013, кога имав само 13 и пол години. Моите родители, прво татко ми, се реши за да дојде да го направи тој чекор и да дојде во Германија. И после една и пол година не повлече и нас, мене, мајка ми и сестра ми. Така, живееме тука веќе 7 години. И окей. My parents left Kosovo during the breakdown of former Yugoslavia in the 90s. They left Kosovo because it had become immediate threat of life. Po zanimanju sam bachelor njemačkog jezika i književnosti i ja trenutno čekam na termin u ambasadi za spajanje porodice. Ako ćemo onako realno, čekam već 2 godine, jer sam prvo aplicirala za radnu vizu, pa onda kasnije kada smo se vjenčali, onda je on dobio plavu kartu, pa sam ja se prebacila na spajanje porodice, tako da se baš onako odužilo, ali eto još malo. A načinat na život, možem da kažem, deka je mnogo porazličan za razlika od naša država. Konkretno ovde, iskreno, ne se gleda partija, или врски за работа, но за таа цел се почитува и се цени квалификацијата и знаењето кој секој што го поседува за себе. Мислам дека проблемот, барем јас што го детектирав кај нас во Македонија и генерално на Западен Балкан, е тоа дека едноставно многу тешко е да се добие чувство на независност. Посебно е тоа поврзано со стандардот на живот. Разлог због кој сам ја напустил Црну Гору не е затоа што ми е било, кажем, лоше или затоа што не си имам могуќности, чак напротив, успешно сам бил во адвокатури до те 2018. Године и тоа ми е, да кажем, neću biti skroman, bit ću samo iskren, išlo mi od ruke, ali za neke, da kažem, obrise prava kao i grane, kao što je pomorsko pravo, ja nisam mogao da nađem adekvatnu instituciju gdje bih mogao da se završim svoje doškolovavanje. Ono što mi definitivno nedostajalo BiH, zbog čega sam otišao, je činjenica da ovdje niko, na primjer, obrazovanje ne shvata ozbiljno. To vidim sad i u samom povratku, to vidite i na brojnim primjerima univerziteta, načina na koji ljudi stiču određena akademska zvanja, nekakvih plagijatora koji je malo more, nedostatak nikakvih softvera koji to bilo što kontrolišu, čak kad se uoči neka greška, ono, ljudi apsolutno ne pridaju nikakvu pažnju tome. U suštini uopšte nisam planirao da dođem, niti sam htio uopšte da napuštam Bosnu i Hercegovinu ili da idem u neku drugu zemlju. Počeo sam kao freelancer raditi animacije i pošto sam znao njemački još od prije, mislio sam da bi bilo pravo dobro kao freelancer iz Sarajeva raditi za neku njemačku firmu. Njima bi ja bio jeftin, meni bi oni plaćali super pare i odlučio sam se da napišem jednostavno mailove i da samo počnem slati njemačkim firmama. I meni je onda kliknuo, pa čovječe, zamisli, pošaljem email, zamisli, prime me i zamisli, odem i živim u Njemačkoj. Ja sam to onda uradio, poslao sam i onda sam vidio pored te firme još, ne znam, 5-6 firmi. Poslao sam svima, dobio sam posao odmah nakon razgovora. I to je bilo meni u šoku, to se sve desilo u 2 sedmice. Македонија ја завршив 2 факултети и кога веќе ја добив својата диплома во рака, јас бев принудена да чекам некои 3 и 3,5 години за работа, каде што подоцна најдов работа во приватен сектор и работа за многу ниска плата, што значи знаењето кај нас не се цени воопшто, треба се се базира само на врски. Ги советувам искрено јас младите да бидат благодарни на нивното знаење, а не да се базираат на дипломата добиена од врски, да се радуваат на трудот кој не го поседуваат искрено и немаат знаење и да бидат срекни на нешто што го поседуваат незаслужено. Сад говорите, ако мен некој доле понуди неки посол, не ќе ми сигурно понудит никакав посол, никој доле. Мислим, posao koji će ispuniti moja očekivanja, a pritom najmanje iskreno mislim na platu, nego na očekivanja da se ja potpuno profesionalno onako zakucam na plafon. Mislim da je to nemoguće. Čak i u Njemačkoj, ne znam baš kako se zove, ja pored svog posla radim na svom privatnom projektu,
koji me ispunjava profesionalno. Posao je okej. I tu bi se onaj zadržao. Okej, nije ništa wow, savršeno, ja sam super, sretan. Što... Okej, super. Okej. Najbitnija stvar u Americi je ono što sam učio. Naučio sam da radim. Naučio sam da moram da se potrudim, da ne zavisim od roditelja, da moram sam da se snalazim za hranu. Znači, moji roditelji nisu bili u situaciji da mi, pošto tamo fakultet je skup, džeparac, nisu imali para da mi šalju džeparac, tako da sam morao da se snalazim sa tim raznim studentskim poslovima. Radio sam kao konobar, pa sam jedno vreme, pošto sam se bavio veslanjem, to je bio, recimo, bio najbolji studentski posao koji sam mogao da imam. Radio sam kao trener u veslačkoj teretani. Tako da je to bilo dosta zanimljivo, poznao sam dosta ljudi kroz to. I tako sam se snalazio, mada nije bilo lako jer sam morao i da studiram i da, pošto sam se bavio sportom, morao sam da idem na treninge, pošto je to plaćalo školarinu, i da radim pritom, tako da mislim da sam se naučio tom nekom, da sam stekao radne navike u Americi. Kam je tuar në një familje amerikane, në New York, dhe ata më janë gjendur pranë në një moshë shumë delikate, pra gjatë moshës të adoleshencës. Më pas, kam shkuar në fakultet, kam studiuar shkenca politike, dhe aty ka qenë një ambient shumë interesant, sepse jetoja në kampus, apo jetoja në një mënyrë shumë të pavarur, dhe ishte shumë interesante të bëja shumë shoqëri në Amerikë, dhe për këtë normalisht në atë periudhë besoj se fillova të asimilohesha dhe të ndihesha më pjesë e New Yorkut apo e kulturës amerikane. Shumë shpejt them se gjërat po shkonin shumë mirë, u përpoqa që të ndërkohë që shkoja në shkollë, të punoja në punë të ndryshme, ashtu si shumë studentë të tjerë. Kështu që mendoj që jeta ime ande ka qenë një jetë tipike emigrantësh, por nga ana tjetër mund të them që kam patur edhe përvoja shumë të mira. U Americi sam ostao posle završetka fakulteta, ostao sam još dve godine posle toga. I na kraju sam odlučio se vratim. Jednostavno, takva situacija je bila da u Americi nisam mogao da nađem posao s onim što me interesovalo. Trenutno radim za jedan američki startup. Radim remote iz Srbije i mislim iskreno kao da sam u Americi. When my family and I moved to the UK over two decades ago, we had no expectations as to what to expect in the UK. But the UK has proved to be a very hospitable and great country for my family and I. It gave me the opportunity to settle down, obtain education, get a fantastic job, make friends, integrate into the society, and flourish, really. No way. Kaj nas na Balkan, smetam deka se ušte mladite se podcenjuvaat. Mnogo poviše se ušte se ceni, bi rekol, koji koliko je partijski, ne politički, partijski aktiven, za da stigne do nekoje mesto i da kreira politiki. Što se Balkana tiče... tu jedino možda moje čisto lično mišljenje, ne znam, jedini način na koji se bilo šta može promijeniti je radikalna promjena svijesti većine naroda, ne sviju naravno, ali eto 51% naroda mora imati neki preokret u glavi, u smislu šta znači preokret, ne opametit se ili ne bilo šta, nego možda samo shvatiti da su ipak ljudi ti koji žive dole moraju reći vrlo direktno da im se neke stvari ne sviđaju. Što će edhe pas, gjatë sa kam qenë Amerike, edhe pas rikrimit, mendoj që ndryshimi për të mirë ka qenë shumë nga dalshëm dhe me hapa shumë dvegjel
cilat edhe nga dalcojnë rritje në 10-20 vitet e arshme. Svaki put kad sam živio vani, imao sam osjećaj da svako od tih društava u kojoj sam živio ima svoju dugoročnu viziju. A u Bosni i Hercegovini ja stvarno nisam evo do sada doživio bilo kakvu dugoročnu viziju. Ni narodi između sebe nisu tu viziju sebi nekako zacrtali i prosto nikako se za nju ne bore. O zajedničkoj viziji teško da mogu da govorim. Dakle, to je moje iskustvo iz inostranstva me naučilo da je dugoročna vizija izuzetno bitna za to. Ky është misioni im i vetëm dhe është misioni im kryesor. Nuk kam absolutisht asnjë mision tjetër përveç dëshirës së madhe për të ndryshuar gjërat në Shqipëri. Kam shumë besim që doja dalë, sepse nuk jam vetëm, di që shumë njerëz si unë duan që të kthehen në Shqipëri, por nuk kanë mundësinë apo hapësirën dhe nuk din se si të kontribuojnë dhe si të gjejnë mënyrën për të kontribuar. I bilo bi malo i sebično kada ne bih opet vratio dio sebe, barem da kažem dio svoj akademski dio svoje zemlje i svojim da kažem kolegama, ne samo kolegama već svim stanovnicima Crne Gore koji žele i bore se za napredak te zemlje, tako. Nisam usko vezan, pravo da vam kažem, za teritoriju, ali ne da mislim, nego znam da ću sigurno da se vratim, pa barem djelimično, barem to bilo, ne znam, 10 dana u Crnoj Gori, 20 u inostranstvu, gdje god da me puta nese, sigurno neću odustati od svoje zemlje. Ovdje iskreno vidov kako funkcionira ta rabotita. Konkretno zborom, znači za mjesto kada što živjam jas momentalno. Од ден во ден се збогатувам искрено со многу поразлични искуства. Пак ја кажам, враќањето во собствената родената земја е најдобро, но дали би се вратила сега? Јас искрено не, бидејќи немам никаква мотивација за да останам, да се градам како човек, да барам работа доле, бидејќи трудот не се цени. Он ме најче на се është dikush që në Kosovë ose në shtetet e Ballkanit që mund me bo ndryshimin, është njerëz që cilët kanë shku në botën perëndimore, në Evropën perëndimore, në Amerikë, në Azi, në Afrikë, kanë pa eksperienca ndryshme, kanë pa teknologji, kanë pa mundësi të reja cilat mungojnë të na, edhe shumë letë me i pru, me zbatu, që njerëzve mja u bo jetën më të letë, shërbimet publike me i përmisu, sistemin legal me përmisu, shëndetësinë, edhe mendoj që ka shumë a shumë hapsirë, edhe mendoj që gjithë duhet me u kthy, me kontribu sa do pak. Zë dhe se vratam točno kako primeri, bi rekla kako prvo odnosot između институциите што се таму и спрема граѓаните, образованието за младите луѓе да стане подобро и да им се даде шанса на помладите луѓе да кога ќе завршат со својот факултет да го работат стварно тоа што го завршиле и во што вложиле труд. Има стварно многу негативности во нашата земја што може како прво луѓето да ги сменат, но се уште се работи на тоа. Тоа би биле причините. Кога би се направиле стварно некои промени во Македонија, јас мислам дека многу луѓе што сега размислуваат да одат некаде во странство би останале во Македонија, па дури и некои што се веќе во странство би размислувале да се вратат дома во својата родна земја. Не можемо уживо да се видиме, па мораме овако. Може како може. Znači, pitanje se odnose na to kao ili, ja ne znam koja je tvoja situacija. Ok, brief introduction. Čekaj, to trebam na engleskom jeziku ili kako? Pa, ok, dobro, onda može podobro da podužem na makedonski. Ne češ? Na pozadina je genijalno. Frizuru, hvala, frizuru da napravim to. Ali svakako će biti kaos i neće ništa biti kao što sam napisala. Ajde, započnemo onda. Ništa, sestri, da kad Selma ne ulazi ovamo, snimam nešto. Pa nije, super ti je bilo, super si ispala i sve je dobro. Baš ti super pričala onako. Šta mi je došlo u moment? Da, super. Thank you so much and Perfect. Good luck with your work and everything. Thank you very much for your time as well. Thank you and see you at the premiere. Okay, very good. Okay. And then we'll do it again if I don't like it. Okay, agree. Okay. Thank you. Have a good evening. Bye-bye. You too. Bye-bye. Ciao. Good night. Ciao, ciao. Ciao.